Muškarić, 24, Ilija Radović, 27, Andrej Vrkan, trener, Dragi Pantolov. Na klupi za rezervne igrače nalazi se sa brojem 1, Milan Vukić, 2, Siniša Stevanović, 11, Aleksandar Nosković, 15, Stefan Milošević, 21, Daniel Parkaš, 22, Marko Vidović, 23, Milan Vojvodić. Za ekipu Radničkog 1923 nastupit će sledeći igrači. Sa brojem 22, Ognjen Čančarević, 20, Stefan Petrović, 7, Slavko Marić, 5, Lazar Krozić, 4, Miloš Tintor, 32, Ivan Petrović, 10, Dušan Petronijević, sa brojem 88, Radovan Krivokapić, 8, Bojan Berić, 77, Filip Knežević, sa brojem 18, kapiten ekipa. Treću utakmicu Superliga konkurencije, evo napada Spartaka. Sad nemala je pomalo odbrana Trgojevačkog tima, da bi se uputio direktan udarac, ipak pokušaj. Marić kombinuje igrači različno, Ivan Petrović, Nura Petrovića. Oba potiče, Petrović na vitim. Radnički u ta četiri odigrana meča, ima povoljniji bilans od Spartaka jer je triumfovao jednom u Subotici sa 2-1. Perić, Alević, nije se mnogo zvolnio. Alević, Aleksić, 9. minut utakmice, Alević Kovačević! Pomalo nonšalantno piše Otis Alević. Dobra dva minuta potraje i ovaj prekid. Igraju se igrači Radničkog. Igraju se igrači Radničkog. Ajde. Evo prilike. Nemanja Milića, u igri igrač sa brojem 11, Aleksandar Nosković.